Trenutno je situacija da požar nije pod kontrolom, ima ugroženih domaćinstava bar 20, iako su se helikopteri još jutarnjim satima uključili u gašenje tog požara. Tražen je avion i avion bi trebao da stigne vrlo brzo na ovu lokaciju. I ja očekujem u nekom periodu, znači od narednih pola sata, sat, da će se on uključiti u gašenje požara. Znači više se sa ljudstvom ne može intervenisati i ovaj požar se znači sa ljudskim snagama, bez obzira što je angažovano sve što grad Čačak ima iz javnih komunalnih preduzeća, kompanije Sloboda, Srbija šume, veliki ogroman broj građana se angažovano u gašenju požara, plus vatrogasci iz Čačka, Guče, Gornjeg Milanovca, Kragujevca. Nije se uspelo da se požar na ovom vrlo, vrlo teškom i nepristupačnom terenu stavi pod kontrolu.